Rezultati jučerašnjih izbora pokazuju da su ti izbori poraz Kurtija i međunarodne zajednice, izjavio je danas direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Rezultati jučerašnjih izbora u četiri opštine na severu Kosova i Metohije na koje je izašlo 1567 od 45950 birača, a među izašlima je samo 13 Srba, pokazuju da su ti izbori pobeda Srpskog jedinstva, izjavio je danas direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Te izbore je organizovala Priština, osim 13 izašlih, svi ostali Srbi su ostali u kućama. Kontejneri u kojima se glasalo su bili prazni, kao i biračke kutije. Srpski narod je ostao miran, nije reagovao ni na kakve provokacije i pokazao je puno jedinstvo i da veruje samo predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću i da ima samo jednu državu, a to je Srbija, rekao je Petković. Istakao je da će shodno jučerašnjim rezultatima Albanci voditi četiri srpske opštine i upravljati Srbima koji čine 98 od stanovništva na severu Kosova i Metohije, a da se srpski narod potpuno povukao. To pokazuje novu realnost koja nastaje i da su Srbi istakli da nema normalizacije odnosa i napretka dok se ne formira zajednica srpskih opština. Kurti je hteo da natera Srbe da glasaju u kontejnerima, a bojkot Srba je pokazao da je srpski narod poslao Kurtija u kontejner, naveo Je Petković. Ocenio je da je jučerašnja pobjeda na izborima zapravo Pirova pobjeda i da je sve što je Kurti radio poslednjih nedelja i meseci govorio da će juče biti incidenata, a da će izbori biti praznik demokratije, da je sve to palo u vodu i da su svi mogli da vide pravo lice Kurtija koji je želeo da iskoristi izborni proces da protera čitav jedan narod.